I evo dok se kiša kao Allahova milost spušta na ovu poharanu zemlju bosansku i odnosi ovu nečist tamo preko slivova rijeke Save, Dunava u Crno more, mi očekujemo, inšallah, da večeras ovdje u Novom Travniku podijelimo radost iftara, radost koju je Allah subhanahu wa ta'ala dao u posebnom obimu muslimanima da mogu da se iftare zajedno. Zato večeras u džematu očekujemo 7.500 postača, jer otprilike smo tako i pripremili broja obroka. Još jednom poseban selam za sve ljude dobre volje. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.